Schenlambo Medical Technologico Ltd je profesionalni proizvođač TOZO. Ovako izrađujemo izolacijsku haljinu. Na ovaj način izrađujemo zaštitnu odjeću. Visoko kvalitetna izolacijska haljina u produkciji Schenlambo. Udoban vrat posade i čvrsto stič. Elastične manžete, visoko prikladne, vodootporan i prozračan, velike otporne čvrstoće. 2 konopa pričvršćuju odjeću. Kvalitetna zaštitna odjeća koju proizvodi Schenlambo. Čvrsto pristaje uz lice, siguran i prozračan. Patent zatvarač plus gumena traka, velika nepropusnost i sigurnost. Raspušten i udoban dizajn, prikladan za razne tipove tijela. Elastične manšete i dizajn manšeta hlača, udobne i uske. Svi proizvodi moraju se strogo pregledati prije isporuke. Osigurajte kvalitetu proizvoda. Dobrodošli u kontakt sa Schenlambo Medical Technologico Ltd.